أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Allah kaže, a poslanik će reći, o gospodaru moj, zaista je moj narod napustio ovaj Kur'an kao odbačen predmet. Časni Kur'an je Božje riječi. Časni Kur'an govori samo istinu. I časni Kur'an ima toliko vrline da do sudnjeg dana ljudi će imati korist, imati uputstvo, imati sve naredbe koje bi njih bude u potrebi. Ovdje je časni Kur'an govori kao poslanik kaže, o moj gospodar, ti si poslao Kur'an da se dobije uputstvo od toga. O moj gospodar, ti si poslao Kur'an da moj narod, da moj sledbenik dobije i uputstvo. Ti si poslao Kur'an da moj narod, oni živi po Kur'anu. Ali žalosno, Kur'an kaže i poslanik kaže, poslanik će reći, o gospodaru moj, zaista je moj narod napustio ovaj Kur'an kao odbačen predmet. Sada treba da mi vidimo u sebi da ovo predskazanje ne pogodi mene na sudnji dan. Da ne budem ja među onima koji Kur'an kori i kaže, o čovječe, Allah mene poslao radi tebe. Allah mene poslao da bi ti dobio uputstvo od mene. I tvoj život bi bilo lakše. Ali ti nisi koristio. Ja sam bio lijek za tebe. Ja sam bio duhovna hrana za tebe. Ali ti nisi pojeo. Ti nisi koristio. Vidiš sada. Tvoja duša je mnogo slaba. Tvoja duša nije zdrava da bi dobila Božje blagodati. Vidite toliko veliki upozorenja za nas. Neka Allah otvori naše oči da mi budemo među onima za koji časni Kur'an svjedoči. Ovaj čovjek držio mene u sebi dan i noć. Kada je bio sam i kada je bio sa društvom, on držio mene držio kod sebi. I živio po moje naredbe. Onda vidite koliko ima velika razlika. Za takva osoba njegova duša će biti zdrava i njegova duša može da primi Božje blagodati. I zato Kur'an je jedna velika čuda. I to se pokazuje. Kur'an je živa knjiga. I časni poslanik sallallahu alaihi wasallam je živ poslanik. Pošto njegove vrline, njegove statut, njegove blagodat traje do dan danas i to će trajati do sudnjeg dana. Zato običajni Mesija alejhi selam kaže, časni Kur'an je jedna živa čuda i časni poslanik je živ poslanik. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima takve čude, mođize, da se vidi
u svakog doba pojavi svježe ovo čude od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to se pokazuje da je on je živ poslanik. I takva vrsta život, taj duhovna život, takva vrsta život, Allah nije podario ni jednog poslanika. I njegova učenje je živa, svježa, donesi plodove i čak poslije 1300 godine. I nema neka druga učenje nalik časni Kur'an koji ima takve vrste vrline. I zato on kaže da nema neki drugi čovjek, na primjer sledbenik od kršćanstva ili hindus ili neka druga religija, ne može niko tvrdi da je taj sledbenik dobio ovo vrline kroz njihove knjige. Kako čovjek može da dobijaju toliko vrline kroz časni Kur'an. I onda zato on kaže ovo su njegove vrline na ovo doba. Da je Allah osnivao ovaj pokret da bi ovo pokret ali ova zajednica postane kao svjedok istiniti Islama. Da se pokazuje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je još uvijek živ. Njegova ovo duhovni čude postoji do dan danas. I ovo on kaže, ovo se pokazuje ako mi slijedimo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda Allah nama podari ovakve čude koje prije nisu pojavili. Poslije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem polako muslimani su počeli da idu dalje od njegove religije. I zato on nama govorio za stanje muslimana. Na primjer, u jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao doći će vrijeme kad će od Islama ostati samo ime, a od Kur'ana neće ostati ništa drugo do lijepo pisanje. Njihove džamije će biti lijepo uređene, ali prazne. Neće dobiti pustvo. Vidite sada u džamije kod muslimana. Nemaju mir. Muslimani ratuju međusobno. Onda se kaže njihove vjerske vođe će biti najgora stvorenja pod svodom nebeskim i od njih će polaziti smutnije i njemu će se vraćati. Obično čovjek misli dobro, mi smo obični ljudi. Hođe bolje znaju. Ovi naši olema, oni bolje znaju Kur'an. Taj čovjek je završio fakultet u Kairo, ona je završio fakultet u Egipt, ona je završio u Malezija i tako dalje. Ali oni su podijelili umat i nisu slijedili stopa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I napravili su bajke od Islama. I ko može da prihvati takva religija gdje oni drži takve bajke kao priče? I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao zasigurno će se mojem umetu događati stvari koje su se ranije događale i Izraelčanima. Jedni drugima će sličiti kao što u paru sipela jedna drugoj sliče. To će ići dotle do kada neko od Izraelčana bude javno vršio blud sa svojim majkom, da će to raditi i neko od moga umata. Žalosno da će biti takvi među muslimanima. Onda dalje kaže Izraelčani su bili podijeljeni u 72 sekte, ali moj umat će se podijeliti u 73 sekte. Sve one će biti u vatri osim jedne,
Na to su ga sahabi upitali: o Božje poslaniče, ko su oni? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: to će biti ljudi koji će slijediti moji i sunnet moji ashaba. Tirmizi. Ovdje se pokazuje da muslimani će podijeliti u 73 sekti. I kaže: osim jedne, ostali će biti u vatri. Kada se kaže vatra, to ne znači ovo džahannam. Na ovom svijetu postoji vatra. Učasni Kur'an govori za rat isto kao vatra. I oni su vatra među sobom. Nemaju mir, nemaju jedinstvenost. I onda ove druge nacije koristi ovo. I osim jedne. I zato Allah pomagao u potrebu vrijeme kada je bio baš kritično vrijeme za islam. Tada Allah poslao obećanog Mesija alejhi selam i poslanik za ovo doba. I onda on napravio taj 73. džemat. Obećani Mesija alejhi selam dobio ovo objava: svijetu je došao upozorivač, svijet ga nije prihvatio, ali će ga Allah prihvatiti i pokazat će njegovu istinitost moćnim napadima. To su sada napadi. Oni ne znaju izlaz od probleme. Ne znaju spas. I ovo pametan je taj koji shvati prije nego poslije kada ovo prođe vrijeme i kada pravi mnogo šteta i tek tada da prihvati. I svijetu je došao upozorivač, svijet ga nije prihvatio, ali će ga Allah prihvatiti i pokazat će njegovu istinitost moćnim napadima. Obećani Mesija alejhi selam, on nije donio neki novi šerijat. On kaže, kao Isa alejhi selam, Isus, on nije donio novi šerijat. Ovo taj Novi Zavjet, Biblija, to je koje se zove Inđil, to nema zakon, tamo je samo nešto ovo u života od Isusa, njegovo priče, ali nije neki zakon, neka zabrana, neka dozvola, nije tako. To je samo neke riječi. Zato obećani Mesija alejhi selam kaže, kao Isa alejhi selam došao, ali bez knjige, i također ja sam Mesija, umet od časnog poslanika, nisam donio novi šerijat. Ja sam došao da oživim učenje časni Kur'an. I ja sam došao da završimo šta se tiče ovo šerijata, šta se tiče da se širimo ovo poruka. Islam na prvo doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio šerijat. I na ovo doba taj šerijat će biti, taj zakon ili taj poruka će biti širenje u svijetu. Da svijet će saznati, svijet će prihvatiti ovu poruku i to je sada sudbina preko obećani Mesija alejhi selam. Obećani Mesija alejhi selam kaže, kada se učimo Alhamdulillahi Rabbil Alamin, znači njegov ovo robstvo obuhvata sve ovi svjetova. I onda isto on kaže, ako vidite koliko je to je završena ovo zbor, ako bude jasno da postoji život na drugim planetima, onda on kaže, oni svi će biti ispod ovog Božje riječi, Rabbul Alamin, gospodar svih svjetova. Vidite, ne treba da neko misli ovo šta je Kur'an govorio. Kur'an govori za gospodar za svih svjetova. I zato učasni Kur'an
šta god govori, da ispuni ovo, završi za takav način da ne ostane nikakvi nedostataka. Mi ćemo pričati još na taj tema kako je običajni Mesija alejhi selam dao tumačenje za časni Kur'an i kada mi vidimo onda odjednom se vidi, izgleda sve je nešto novo, kao ovo nismo znali, nismo bili upućeni i zato mi kažemo časni Kur'an je riznica. Nekad se treba da ide čovjek nešto duboko, da bi izvadio ovo bisere. I neka Allah nama podari takva vrsta znanje da mi kada učimo časni Kur'an, mi osvojimo taj njegov učenje, taj dio da ostane kao naš u sebe i naša duša primi taj učenje i Allah tako nama vodi da mi i časni Kur'an postanemo skupa zajedno i kao Hazreti Ajša radhiyallahu ta'ala anha jednom rekla, neki su pitali, možete nama reći kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio? Ona rekla, kana khuluquhul Kur'an, njegov život bio po časnom Kur'anu. Ti pitaš mene kako je on živio, neka čitaš časni Kur'an. I on bio kao živ Kur'an. Kako je tamo bio učenje, kako je bio naredbe, on samo sledio. I ovo treba na kraju, hoću da kažem, sve Božje naredbe na kraju donesu, ovo su na kraju, oni imaju dobrobit za nas. I svaka Božji zakon, prirodni zakon bude, ali šrijatski zakon, šta mi radimo, onda ostane posljedice. Zato mi kažem, časni Kur'an govori, Allah ne kazni. Allah kaže, vi ćete gledati šta ste radili, toliko. Nema. Može da gledate neki film. Kao sada ovo bude skrivena kamere, kada neko pravi neki zločin, onda bude uhvaćan. Onda ako on kaže nisam kriv, nisam to radio, onda kaže hajde gledaš. I to je ta. Kazna nije nešto vanjski stvar. Kazna je ista što smo mi napravili sebe. Isto ako smo napravili dobro dijela, tamo ćemo vidjeti taj dijela. To će doći na vidljivo. Sada to ostane skrivena. Čovjek radi, obavlja namaz, posti se, pomaže, radi dobro dijela, ne se vidi. Ali ima otisak i mi osjetimo. A sudnik dan, taj dijela, dobro dijela, što je skrivena na ovom svijetu, tada će biti navidljivo. Isto ovo loša dijela, kao da čovjek radi i onda ostane posljedice i to ne se vidi, prođe, ali kasnije, poslije smrt, to dođe na vidljivo. Vidite, toliko je to jednostavno. Nije neki veliki filozofi u tome kako je Allah nagradi, kako je on kazni. On kaže šta ste donijeli, vidjet ćete. Neka Allah blagoslovi nama i njegove blagodat su veći od svih blagodati. Neka koristite ovo vrijeme da dobijete više njegove blagodati. Do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.